Pravo da glasaju putem pisma imaju osobe koje zbog starosti, invalidnosti, bolesti ili smještaje ustanovama za stara i invalidna lica ne mogu da dođu do biračkog mjesta. Biračkom odboru predaju zahtjev na posebnom obrazcu gdje navode svoje podatke i razloge zbog kojih ne mogu lično da glasaju. Taj zahtjev donosi drugo lice koje oni lično ovlaste. Više ne može donositi veliki broj obrazaca i zahtjeva za glasanje putem pisma za više lica. Može samo za jedno lice ili na njih više ukoliko su u pitanju članovi istog tog porodičnog domaćinstva. Man identifikovao sad u, znači u Beranskom slučaju, to je samo posljednji u nizu gdje smo dobijali na neka biračka mjesta su se davali zahtjevi za glasanje putem pisma koje je popunjavala jedna osoba za na desetine ljudi potpuno jednim istim rukopisom Obrazac se može nabaviti u opštinskim izbornim komisijama ili na internetu predaje se na dan izbora do 13 sati nakon čega birački odbor odlučuje da li osoba ima pravo da glasa putem pisma Nije međutim jasno na osnovu čega. Nije propisano zakonom da neko kad traži glasanje putem pisma mora priložiti adekvatnu dokumentaciju koja bi potvrdila da to lice je ili bolesno ili da je nepokretno ili da iz nekog drugog razloga ne može lično doći da glasa. Nakon što odbor na osnovu šture dokumentacije odobri glasanje putem pisma, birača će umjesto do sadašnja dva posjetiti četiri povjerioca iz vlasti i opozicije. Umjesto nekadašnje koverte donijeće neprovidnu glasačku kutiju tu kutiju će birački odbor prije polaska tima povjerenika za glasanje putem pisma zapečatiti, dati im izvod iz biračkog spiska sa, i imati sva imena lica sa zahtjevima lica koja žele da glasaju putem pisma i svu ostalu potrebnu opremu da bi se glasanje odvijalo skoro na način kao na biračkom mjestu. Ovim se spriječava da povjerioci označe kovertu i tako kasnije saznaju za koga je ko glasao. U situaciji kad vi nekom u ruke ko napušta biračko mjesto dajete nečiji glasački listićko može da tu kovertu otvori, da napravi novu, da donese novu, to je onda vrlo, vrlo problematično jer stavljalo je, je zaista jedan ogroman prostor za zloupotrebe. Na posljednjim predsjedničkim izborima putem pisma je glasalo 3,5 od 100 birača, odnosno 11.683. Nova pravila prvi put će se testirati na lokalnim izborima 25. maja.